U ime Fonda za razvoj poljoprivrede da vam čestitam predstojeće novogodišnje i božićne praznike i da vam kažem samo nekoliko detalja sa kolikim ćemo novcem raspolagati u 2019. godini. Znači, subvencije će se povećati za 4 miliona dinara, tako da ćemo u sljedećoj godini vama podeliti, nadam se, ukupno 51 milion dinara. U ovoj godini želim da vam čestitam jer ste vi, zahvaljujući nama, imali investicije u iznosu negde oko 117 miliona dinara, da kažem otprilike milion evra od podsticaja gradske uprave je otišlo u poljoprivredu na teritoriji grada Pirota. U sljedećoj godini se spremajte, konkurs će biti raspisan krajem marta meseca, dobro znate da važe računi od 1. novembra iz 2018. godine. Čekajte raspisivanje konkursa, budite brzi i očekujem da ćemo kao i u ovoj godini potrošiti sav novac koji imamo u budžetu. Još jednom živjeli i vidimo se kod podnošenja zahteva. Prijatno.